U naredna dva dana predstavnici URE Demosa, Socijalističke narodne partije, Demokratske Crne Gore i Socijaldemokratske partije razgovaraće o tome da li će organizovati zajedničke proteste i time pokazati da ne daju legitimnost crnogorskom parlamentu. Predsjednik URE Žarko Rakčević ipak naglašava da će priroda tih protesta biti drugačija u odnosu na prošlogodišnje koje je organizovao Demokratski front. Ne isključujem i oblike koje ste pomenuli, proteste, ali prije svega to u svakom slučaju mogu biti protesti potpuno različitim porukama od nekih koji su se čule i prošle godine u ovo vrijeme. To ipak ne znači da će pet partija u dogovoru o protestima zaobići i Demokratski front, koji bi, prema navodima pojedinih medija, sa demonstracijama trebalo da počne 19. decembra. Vjerujem da će onda u nekim narednih krugova biti razgovori sa DF-om, ali tu su potrebni ozbiljne promišljene stvari i mi ćemo te odluke zajedno donositi. U međuvremenu URA nastavlja sa bojkotom parlamenta. Rakčević kaže da pri tom stavu URA ostaje dok slučaj državnog udara ne dobije sudski epilog. Bojkot parlamenta URA bi ipak mogla da prekine ukoliko se u parlamentu bude odlučivalo o članstvu u NATO. Ako bude mimo volje URA došlo do glasanja u parlamentu, mi ćemo vidjeti u tom času, ali je van spora kako ćemo se postaviti. Dakle, u smislu URA neće jednostrano kao pojedinačno ući u parlament, dakle imat ćemo koordiniranu akciju sa kolegama iz opozicije. Rakčević je ponovio da se URA zalaže da se o pitanju učlanjenja Crne Gore u NATO odlučuje na referendumu. Komentarišući odluku Bošnjačke stranke da odbije ponudu opozicije za formiranje vlasti, Rakčević je kazao da je razgovor sa predsjedništvom te partije očekivao iz elementarne političke pristojnosti. Moram reći da me dosta ljudi, Bošnjaka, muslimana, zvalo, izrazilo nezadovoljstvo, nelagodu zato što na jednoj strani podržavaju partiju koja ih je 90. godina deportovala u tom periodu svom ratno-huškačke prošlosti van Crne Gore, a 2000. godina zbog jedne loše ekonomsko-socijalne politike ih deportovala iz drugih razloga van naše Crne Gore, da bi sad darovima danajskim sa 250-350 eura zvala da podrže tu istu politiku. Rakčević je ipak izrazio zadovoljstvo što je dio članova Bošnjačke stranke odbio da ta partija uđe u kabinet mandatara Duška Markovića.